Projekat Ritem Evrope može se nazvati dječijom Eurovizijom koja će biti održana u Republici Srpskoj, a koja se paralelno odvija u još desetak zemalja Evrope, istakao je ovog gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković. On je izrazio zadovoljstvo što će u ovom projektu učestvovati 15 gradova iz Republike Srpske. I ovo veoma promotivno takmičenje koje će grad Istočno Sarajevo promovisati širom Evrope i u tom pogledu moram reći da, da očekujemo da će milionski auditorijum putem raznih televizijskih kuća vidjeti ime grada Istočnog Sarajeva i onoga što mi imamo u gradu Istočnog Sarajeva. Direktor Ritma Evrope Igor Karadarević naglasio je da će se nakon 11 godina televizijskih prenosa u zemljama Evrope u narednim godinama festival prenositi uživo i u Republici Srpskoj. Deca grada Istočnog Sarajeva su po otpisom gradonačelnika grada Istočnog Sarajeva dobila kurizitet. Odavde će biti televizijski prenos, a deca 15-16 pa možda i malo više gradove i opština Republike Srpske će učestovati i pevati na stranim jezicima. Organizatori Međunarodnog muzičkog takmičenja Ritem Evrope su nakon potpisivanja sporazuma o saradnji sa gradonačelnikom Istočnog Sarajeva održali sastanak i sa direktorom turističke organizacije Jahorina, grad Istočno Sarajevo, na kojem su se upoznali sa turističkim i kulturnim potencijalima Istočnog Sarajeva. Ja sam imao danas priliku da prezentujem našim gostima ono što se u gradovišću Sarajeva prvenstveno na Jahorni realizovalo u posljednjih dvije i tri godine, koji su projekti završeni, koji su u planu i svakako o rezultatima u smislu broja dolazaka i noćenja turista i naravno našim očekivanjima u narodnom periodu kao i aktivnostima turističke organizacije Jahorna. Svakako da, evo, čuli smo da je na moje zadovoljstvo da su, slušalci bili zadovoljni onim što su vidjeli i čuli i svakako nadam se da će biti prilika da se, ono što se kaže, uživo uvjere na samo Jahvor, ali na i našim ostalim turističkim mjestima. Imao sam priliku vidjeti i više nego izuzetnu prezentaciju koju su nam učinili upravo takvom i direktor turističke organizacije gospodin Igor Tošić zajedno sa svojim saradnicima i jahori na grabi krupnim koracima da preuzme deo kolača francuskim, italijanskim i švajcarskim Alpima. Ja im to, to zaista želim da se to kako su u zadnje dve godine postigli, postignu i u naredne dve duplo veće rezultate, a svakako sam obećao da ću zajedno sa svojim timom i ja biti gost. Dakle, Deco Srpske, vidimo se na radioteleviziji Republike Srpske već u maju ili junu 2020. godine. Kako je najavljeno, sredinom decembra bit će održan sastanak sa direktorima osnovnih i srednjih škola i ostalima koji imaju veze sa plesom i igrom. Audicija je planirana za januar. Propozicije nalažu da se uključuju djeca od 12 i omladina do 20 godina koja će biti spremana sa timom iz Beograda. 10 je muzičko takmičenje Ritam Evrope osmišljeno je u skladu sa evropskom poveljom o učešću mladih u životu na opštinskom i regionalnom nivou, a cilj manifestacije je promocija, razvoj i prepoznavanje mladih talenata te promocija interkulturnih odnosa, tolerancije, rodne ravnopravnosti, poštovanje ljudskih prava, saradnje i cjeloživotnog učenja.